Kako zvuči bit u Guči. To je konkurs na kome se takmiče autori, DJ-evi i producenti koji spajaju elektronsku muziku sa zvukom trube. Sa nama su ove večeri trojica finalista. DJ Erke, DJ Damljan i Balkan Lord. Dobro večer, Srbijo! Ajmo malo da džuskamo! Spremi se da skačemo! Ajmo cijela Guča! Svi sad skači! Hvala puno!